Glava 9. Premudrost sazida sebi kuću i otesa 7 stupova. Pokla stoku svoju, rastvori vino svoje i postavi sto svoj. Posla djevojke svoje, te zove svrh visina gradskih. Ko je lud, neka se uvrati ovamo. I bezumnima veli, hodite, jedite hljeba mojega i pijte vina koje sam rastvorila. Ostavite ludost i bit ćete živi i idite putem razuma. Ko uči podsmjevača, prima sramotu, i ko kori bezbožnika, prima rug. Ne karaj podsmjevača da ne omrzne nate, karaj mudra i ljubit ćete. Kaži mudrome i bit će još mudriji, pouči pravednoga i znaće više. Početak je mudrosti strah gospodnji, i znanje je svetih stvari razum. Jer će se mnom umnožiti dani tvoji i dodaće ti se godine životu. Ako budeš mudar, sebi ćeš biti mudar. Ako li budeš podsmjevač, sam ćeš tegliti. Žena bezumna plaha je, luda i ništa ne zna, i sjedi na vratima od kuće svoje na stolici na visinama gradskim, te viče one koji prolaze, koji idu pravo svojim putem. Ko je lud, neka se uvrati ovamo i bezumnome govori. Voda je kradena slatka i hljeb je sakriven ugodan. A on ne zna da su ondje mrtvaci i u dubokom grobu da su zvanice njezine.